Izbori 2022. Neposredna obraćanja. BOS, Bosanska stranka Mirne Sajanović za Skupštinu Tuzlanskog kantona, nije iskoristio termin za neposredno obraćanje. Izbori 2022. Neposredna obraćanja. DNS, Demokratski narodni savez za Skupštinu Tuzlanskog kantona, nije iskoristio termin za neposredno obraćanje. Izbori 2022. Neposredna obraćanja. Ja sam Slavko Stjepić. Rođen sam u Tuzli. Osnovnu i srednju građevinsko-tehničku školu završio sam u svom rodnom gradu. Fakultet arhitektonskih nauka završio sam na Univerzitetu u Sarajevu. Od 1983. do 1997. godine radio sam u privredi u svim oblastima graditeljstva. Od 16. maja 1992. godine dobrovoljno sam stupio u redove armije Bosne i Hercegovine i stao u odbranu svoje domovine. Ratni sam vojni invalid 80%. Od 1997. godine radim u opštini, gradu Tuzli, a u periodu od 2000. do 2003. godine obnašao sam funkciju Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoline Tuzlanskog kantona. Od 2003. godine, te u narednih 15 godina, bio sam na čelu službe za prostorno uređenje i zaštite okoline našega grada. Trenutno rukovodim službom civilne zaštite. Oženjen sam, otac troje djece i djed dvije unuke. Član sam Socijaldemokratske partije iz vremena kad smo se zvali komunistima, a još od 1976. godine. Na listi sam Socijaldemokratske partije za Skupštinu Tuzlanskog kantona. Moja partija, Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine, građanima naše države nudi svoj program za bolji život i normalan život dostojan čovjeka. Zato smo na našim listama za oktobarske izbore kandovali ljude koji su spremni da taj program provedu kako bi se i u Bosni i Hercegovini živjelo od svoga rada, a ne od socijalnih paketa i 100 maraka pred izbore. Svi naši ciljevi sadržani su u viziji da Bosna i Hercegovina konačno postane država u kojoj se nećemo prebrojavati, za ne daj Bože, u kojoj se nećemo plašiti jedni drugi, već da zajedno gradimo ovu zemlju za dobrobit svih nas i za našu djecu. Poštovani građani, ako nam je svima cilj da živimo bolje, a to je cilj svih ciljeva, onda se svi zajedno moramo potruditi da to i ostvarimo. Bosna i Hercegovina ima ono što mnoge zemlje na svijetu nemaju. Bosna i Hercegovina ima ogromna prirodna bogatstva kojima je samo neophodno, pametno i pravilno upravljati. Bosna i Hercegovina ima Tuzlu, koja već dvije decenije kroz svoj način građenja boljeg života i rukovođenja dokazuje da se i Bosni i Hercegovini može živjeti i raditi bolje. Zato je Socijaldemokratska partija za najviše pozicije, poziciju člana predsjedništva, za nosioca liste parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kao i nosioca liste za federalni parlament, kandidirala ljude iz Tuzle, doktora Denisa Bećirevića, Jasmina Imamovića i profesora Kadriju Hodžića. Mi želimo da primjer Tuzle prenesemo na cijelu Bosnu i Hercegovinu, da pokažemo da ova zemlja može bolje i da Bosni i Hercegovini konačno svane dan. Dragi građani Tuzle, Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine, 2. oktobra izađite na izbore. Glasajte za bolji život. Glasajte za ljude na listama Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Izbori 2022. Neposredna obraćanja.